15. januar, Međunarodni je dan vozača i automehaničara. Obilježili su ga i prevoznici iz Drvara. Defileom 40 vozila ukazali su na probleme sa kojima se suočavaju. Posao vozača težak je i traži mnogo odricanja, ali od njega može sasvim solidno da se živi, tvrdi Marko Ivanković iz Drvara. On već 17 godina vozi špediciju širom Evrope. Za uspješno bavljenje ovim poslom, kaže, najvažnija je ljubav prema vožnji, ali i kamionima. Jedino tako sam od taj posao radim i kako drugačije. Kako kažu za da su kamiondžije četvrta nacija. Ovo nam je druga kuća nama kamiondžija. Ovdje živimo, jedemo, i pijemo, i slavimo. Zajedno sa ostalim kolegama i Marko se našao u svečanom defileu na ulicama Drvara. Na taj način obilježili su svoj dan. Iako je glavni motiv okupljanja bilo druženje, vozači su podsjetili na jedan od glavnih problema. Masovan odlazak mladih i radno sposobnih vozača u zemlje zapadne Evrope. Svi su oni osigurani, sve je to u redu. Međutim, oni kad čuju neke priče od ozgo koliko se gore može zaraditi, uglavnom odlaze. Međutim, ima slučajeva dosta da se vraćaju. Gore ipak život u kabini. Rijetko su kući. Mislim da im je to lažna nada. Ja imam 60 radnika i svi 60 žive normalno, rade i imaju ovdje porodice. Podršku vozačima pružila je i opština Drvar, odakle ističu da je bitno stati u kraj ovom negativnom trendu. Jako je bitno da se, evo, kao što vidite u Drvaru, vozači sami uz našu podršku organizuju, da obilježe svoj dan, jer to radi se o ljudima koji na ovaj način i prehranjuju svoje porodice i pomažu našoj lokalnoj zajednici. U Drvaru je trenutno zaposleno oko 150 vozača, mada prevoznici ističu da posla ima mnogo više.